Moje ime je Fani Stipković, po zanimanju sam novinarka. Kad bi se trebalo opisati u 3 riječi, vjerojatno bi rekla za sebe da sam jako uporna. Mislim da sam dosta pozitivna i da sam otvorena i komunikativna. U srednjoj školi sam, moram priznati, bila odlična učenica. Išla sam u 15. gimnaziju, takozvani MIOT. Jako sam voljela učiti, pogotovo hrvatski, filozofiju, jezike i eto. Svoju prvu plaću sam zaradila jako davno. Za vrijeme srednje škole sam plesala u plesnoj skupini Tihane Škrinjarić. Tu je sjeo neki prvi mali honorarčić, ali bila sam jako ponosna jer sam se uvijek htjela rano osamostaliti i imati svoje novce i biti što manji teret roditeljima. Moja obitelj je htjela da idem više medicinskim smjerom i da upišem stomatologiju, a meni su nekako uvijek ležali više jezici. Tako da sam se pripremala za stomatologiju, a za novinarstvo ne toliko, ali uvijek sam voljela jako puno pisati i ležali su mi te tako stvari vezane za komunikaciju i novinarstvo je tu prevladalo. Ja nikada nisam željela radeći koristiti ništa što su možda drugi smatrali da je prednost. Uvijek sam se isključivo koristila svojim radom i jako sam naporno radila do bilo kojeg intervjua kojeg sam htjela napraviti ili sam napravila. Osoba sam koja se uvijek koncentrira samo na cilj i ide samo naprijed. Motivira me dosta želja za radom i motivira me zapravo ovako kad vidim mlade ljude koji žele učiti, koji žele nešto napraviti. I motivira me mogućnost da mogu možda prenijeti svoje znanje i svoje iskustvo novim generacijama i dati im taj entuzijazam da naprave neku karijeru i da naprave nešto od života.